Fudbaleri Sarajeva su od prošlog kola ponovo na prvom mjestu premijer ligaške tabele, dok se Sloboda, osim sa financijskim, bori i sa rezultatskim problemima. U posljednjih 5 utakmica osvojili su samo bod, a posljednji put su slavili protiv borca na Tušnju sredinom prošlog mjeseca. Osvrćući se na dešavanje u posljednjih 7 dana, te navodeći igrače na koje neće moći da računa, šef stručnog štaba crveno-crnih Milenko Bošnjaković je kazao da Rastoka nije spreman, Fejzić je povrijeđen, Matalet trenira individualno jer ima ugovor prema kojem je za Slobodu vezan, dok je tu prethodni trener Admir Smajić, Halilović ima dokument prema kojem nije morao da trenira, a Osmanović je raskinuo ugovor. Kako je kazao Bošnjaković, osim toga igrači u proteklom periodu nisu smjeli trenirati individualno ili se privatno oporavljati od povrede, jer bi u protivnom ostali bez plata. Sve to smatraju razlogom više da u nedjelju napravi dobar rezultat, zašto im je potrebna podrška sa tribina. Protiv Sarajeva ćemo dati svoj maksimum u ovom momentu, imajući u vidu svu štetu u fizičkom, psihičkom smislu koju je ekipa pretrpila. Momci rade dosta dobro, momci rade dosta angažovano na trenzima, momci su željni pobjeda, momci su željni dobrog rezultata i momci će ući hrabro, muški ovog utakmice sa Sarajevom i pokušat ćemo da ostvarimo pozitivan rezultat. Sarajevo izuzetno respektujemo, Sarajevo izuzetno poštujemo, top 3 kluba u našoj državi. Njihov bodovni saldo i stanje na tabeli upozorava nas da se radi ozbiljnoj ekipi. Ekipa će dobiti sve ono što je potrebno za sve informacije vezano o igri u Sarajevu, od video analize koja će biti u subotu, do treninga, do situacionog treninga, onako kako ćemo igrati. I izaćemo da se u sportskom smislu potučemo sa Sarajevom za bodove. U sastav se nakon povrede vraća Maksimović. Prisutnim medijima se obratio i fudbaler Slobode Amer Bekić, koji se nakon duže pauze vraća na teren. Nemam ja ništa puno dodati, šef je sve rekao. Na nama igračima nije toliko da komentašemo tu situaciju što je bila u klubu. Zna se dobro što je bilo. A nama preostaje da svaku utakmicu, ovu sad za vikend, pa svaku narednu, da igramo kao da je finale, jer nema drugi. Došli smo u tu situaciju da svaku utakmicu moramo bodove osvajati, bodove, ako je moguće. Izvući ovo do kraja, pa na zimu vidjeti šta dalje. Susret između Slobode i Sarajeva se igra u nedjelju na Tušnju od 14 sati i 30 minuta i ovom prilikom su pozvani svi navijači i simpatizeri crveno-crnih da dođu i pruže im podršku koja je ovoj ekipi itekako potrebna.